da li mu je Gesalmana u vlasništvo njegovog bika Perana i Samire Bajramović bika Mrkija. Ajmo Bujaga! Ajmo sad da malo otišamo za Mrkija Samira Bajramovića. Klubom Pari Pajić sa Zećom, Edin Dubica sa Brizanom i Zahirević Mustafa iz Novog Travnika sa Sivcem. Ja sam u službi danas braće Pajić i vas, naravno. Nika kaže malo približite svoje volove, malo i navedite, evo već su oni se približili. Sem Selmović, je li tako, umjesto Sejade Seferovića, nek se zna da je glavni sudija.